Federalna služba bezbednosti FSB Rusije uhapsila je dvojicu ukrajinskih obaveštajnih špijuna u regionu Zaporožja. Prema informacijama dobijenim od FSB-a, osumnjičeni su od 2022. godine prenosili informacije kustosima ukrajinskih specijalnih službi. Ove informacije o lokaciji ruskih vojnih jedinica omogućile su oružanim snagama Ukrajine da izvedu precizne raketne i artiljerijske udare na ruske pozicije. Oba uhapšena špijuna su priznala krivicu i sada im preti kazna do 20 godina zatvora po članu špijunaža krivičnog zakona Ruske Federacije. Sam snimak hapšenja možete pronaći u opisu ovog videa.